Duša dolaziš mi. Love me true. Evo me, mačko. Jesi li spremna? Da. Hoćemo li sa ili bez kondoma? Sve jedno. Promišljaj taj ručak. Evo ljubi. I proveri to u redni, molim te. Sve za tebe. I uticaj to ovamo, vidiš koji je spinjak. Evo. I ovaj veš vidi da li je tu, skloni ga i... Hoći. Joj, Bože, ove stvari ispekla i molim te, evo, molim. Hoći. Evo. Nije svejedno.